Slikom ćemo još jednom do bara. Učenici osnovne škole Jugoslavija nedavno su, odnosno robotički tim je nedavno učestvovao na svjetskom prvenstvu, pa da čujemo, Suzana, jesu li oni zadovoljni svojim učešćem? Može. Majda, upravo vidite robota, odnosno jedan segment rada koji je tim osnovne škole Jugoslavije predstavio u Dortmundu na svjetskom takmičenju u robotici. To je ovdje zapravo muški tim. Ovdje su dječaci iz osnovne škole Jugoslavije, Balša Đurišić, Filip Dabović i Filip Smolović. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, da Balša, prvo pitam tebe, kakvo iskustvo donosiš? Pa veoma značajno iskustvo, obzirom na činjenicu da je na olimpijadi bilo prisutno 85 država iz cijelog svijeta, tako smo imali priliku da vidimo kako se konstruišu i programiraju roboti ne samo u drugim državama, već i na drugim kontinentima. Kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila izuzetno jaka, opet s obzirom da je bio prisutan veliki broj takmičara iz 85 država i da se većina od timova spremala praktično godinu dana od završetka prethodne olimpijade. Također većina timova iz ekonomski razvijenijih država su došli sa najsavremenijom i najboljom opremom u ovom trenutku. Uh-huh. Ali ste vi zadovoljni kako da. Ste se snašli? Snašli smo se dobro, parirali smo koliko smo mogli sa našom opremom i zaključili koliko smo da... Koliko ste se spremali? Spremali smo se jedno 2 mjeseca. Bravo. Evo da pitamo malo i tvog drugara iz tima. Dobro jutro. Dobro jutro. Filipe, kako je izgledao vaš robot? Da nam malo opišete. Naš robot je učestvovao u kategoriji Robo Mission za juniore. On je konstruisan od dva glavna motora pomoću kojih se kreće, senzora za distancu, senzora za boju i senzora za rotaciju. I naravno senzora za servomotora od kojeg smo napravili kuku koja podiže objekte. Jesi li ti zadovoljan samim takmičenjem? Zadovoljan. Našli ste se u zlatnoj sredini? Taman tako. Bravo, svaka čast. Da vidimo i vas, da pitamo koji su neki vaši budući planovi, Filipe, šta ćete raditi u narednom periodu kada je u pitanju robotika? Naši budući planovi su da nastavimo se bavimo robotikom. Prva stvar koju radimo sljedeće godine jeste učestvujemo na državnom takmičenju. Ako opet budemo osvojili državno takmičenje, idemo u Panamu i naš cilj je da se što bolje dokažemo i pokažemo u Panami. Eto, mi vam želimo sreću u tome. Šta ste naučili na ovom takmičenju, je li bilo korisno? Pa jeste, bilo je korisno. Naučili smo da postoje razne vrste opreme, razne vrste programa i nastojat ćemo da nadogradimo naše znanje. Hvala, mi vam želimo sreću u svemu tome, a tu je i vaša mentorka, pa ćemo iskoristiti malo da porazgovaramo i sa njom. Nataša Medojević, mentorka i profesorica informatike. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste li ponosni na tim? Vrlo ponosna. Obzirom da smo mi jedan od rijetkih timova koji dolazi iz osnovne škole, iz osnovnoškolskog obrazovanja, velika većina timova je sa STEM akademija, stručnih školica, računara i programiranja. Tako da zaista jesam ponosna jer ovo je njihova vannastavna aktivnost. Prvi put učestvujemo, prvi put se srećemo sa ovakvim vidom takmičenja. Tako da zaista jesam ponosna. Koji su neki vaši dalji planovi sa timovima u ovoj školi? Pa sa njima svakako Panama. A jesu li djeca zainteresovana za... Gdje su vam djevojčice u timu? Jesu li zainteresovana za robotiku i informatiku? Pa jesu, jesu, naravno. Ali evo, ovo je sad muška ekipa. Gledat ćemo, naravno, da motivišemo što više učenika i bit će sigurno i veći broj timova na državnom takmičenju koje se planira u maju mjesecu. Naredne godine. Mi vam želimo sreću kao i timu, tako i vama, da uspješno sve to odradite i da nam se javite sa novim rezultatima. Naravno, hvala najljepše. Hvala i vam. Eto, malo robotike za sami kraj našeg jutarnjeg programa i veliki pozdrav iz Bara.